To je projekat koji, kažem, u mnogome će doprineti izradi i smernica i brošura koja će koristiti ne samo državi Srbije, odnosno sistemu u Srbiji, nego će i evropske zemlje imati benefit od ovoga, od ove brošure, odnosno i tamo će biti upotreba ovih podataka, smernica i tako dalje. Rađena su istraživanja sa početkom projekta rađena su određena istraživanja u institucijama koje imaju za cilj, znači, zaštitu dece. I predstavljeni su rezultati tih istraživanja koji su veoma zanimljivi, odnosno zanimljivo je, jer je tu bila participacija dece, odnosno kako deca vide uopšte sisteme u koje oni ulaze. To je sistem socijalne zaštite, zdravstveni sistem, uopšte sistem, pravosudni sistem, policiju, i ko kako se ponaša prema njima i kakve oni imaju percepcije, znači šta treba menjati u zakonskim regulativama da bi položaj dece bio što primerniji, što lakši, što pravedniji kada se nađu, znači, u sistemu određenih zaštita. Tako da, kažem, interesantne su bila izlaganja određenih stručnjaka iz raznih sistema. Bili su upućeni određeni apeli na ponašanje, eto, to je zanimljivo možda za vas i vašu kuću, na ponašanje novinara, odnosno iznošenje podataka kada su maloletna lica u pitanju. Prosto tu je neminovno da postoje određene zaštite, jer svako iznošenje ličnih podataka o deci koje jesu u nekom problemu ili u nekom sistemu već sa kojima se radi, dovodi do dodatne traumatizacije i samim tim mora dodatno da se radi sa decom koja su, kažem, dodatno i istraumatizovane. Nešto što je takođe bitno, kažem, konferencija je bila značajna zato što smo imali razmenu različitih iskustava koje dugo nije bilo, s obzirom na epidemiološku situaciju, dugo se nismo sastajali, dugo imamo samo konferencije putem Zuma, što, kažem, ova je bila konferencija gde jesu se uključili stručnjaci iz Evrope putem Zuma i, kažem, ceo projekat podržava Evropska unija i bit će značajni rezultati s obzirom, kažem, na učešće raznih profila stručnjaka. Mislim da će biti jako značajni rezultati, da će svima nama koristiti u praksi, da što bolje sagledamo, izrazumemo i položaj dece i naš odnos prema njima. Što je takođe važno ova konferencija, odnosno ovaj projekat za državu Srbiju, jeste da prosto ne možete otvoriti, država ne može otvoriti neka poglavlja dok ne budu prava deteta u potpunosti ispoštovani u skladu, znači, sa određenim zakonima.